Svečanim činom dodjele diploma Univerzitetu Tuzli danas je promovisao 25 doktora nauka koji su doktorske disertacije odbranili na fakultetima ovog univerziteta. Obilježavanje jednog od najznačajnijih uspjeha u naučnom usavršavanju upriličeno je na Univerzitetu u Tuzli, a tom prilikom je istaknuto da doktori nauka predstavljaju pravu vrijednost ove visokoškolske ustanove. Svako od njih će dati neki svoj doprinos, bilo na mjestu na kome radi, bilo na univerzitetu. Univerzitet ostaje nekako njihova kuća na kojoj su oni dobrodošli, dio njih je već i angažovan na našim i nekim drugim univerzitetima, a vjerujem da sve ono što su naučili i kroz ono što su radili, da će i na onom poslu na kome rade moći to i primijeniti, da će dalje nastaviti da se izgrađuju, da se neće zaustaviti samo na tome, da će ova doktorska disertacija koju su uspješno odbranili biti samo podstrek da nastave dalje. Ovo je zaista bio poseban dan za sve one koji su svečano postali doktori nauka. Osmijeha na njihovim licima danas nije nedostajalo, budući da su od sada u punom kapacitetu u službi državi i društvenoj zajednici kao kredibilni ljudi iz svoje oblasti. Mislim da su sve kolege i kolegice veoma sretni, s obzirom da je to za svakog nas lično jedan životni uspjeh. Što se tiče budućnosti, nadam se da ćemo prije svega mi pokazati jednu inicijativu, da ono što smo naučili u toku svog školovanja na Univerzitetu Tuzli, predočimo u praksi, pomognemo državi, pomognemo čitavom društvenoj zajednici da krenemo u pravom smjeru. Doktorsku disertaciju u ovoj akademskoj godini odbranila je i Silva Banović na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu u Tuzli. Odsjek za logopediju i audiologiju dobio je naučnicu koja je odbranila temu funkcionalne komunikacijske sposobnosti osoba s demencijom. Riječ je o veoma važnoj temi koja je prvi put obrađena u Bosni i Hercegovini. Društvo stari, i to je jedna činjenica, i bosansko-hercegovačko društvo će se evo isto morati nositi sa tim rastućim problemom. Doktorska disertacija koju sam ja radila je svojim rezultatima pokazala da naše društvo također ima osobe s demencijom koje nažalost nisu dijagnosticirane, još uvijek, većina njih nema dijagnozu, da se s tim osobama itekako može raditi na poboljšanju njihovih kognitivnih sposobnosti, funkcionalnih lingvističkih sposobnosti i da ih se može razlikovati od osoba koje je stare, ali bez demencije. Sa ovakvim osobama bi trebao raditi jedan multidisciplinarni tim uključujući i logopede, međutim to u Bosni i Hercegovini nedovoljno se primjenjuje u praksi. Oni puno mogu pomoći u komunikacijskom dijelu ne samo osobi s demencijom, već i čitavoj porodici koja se mora nositi s tim problemima, kazala je Banović. I predsjednik Općinskog suda u Tuzli, Muhamed Tulumović, danas je promoviran u zvanje doktora nauka, a svoju doktorsku disertaciju odbranio je na Pravnom fakultetu. Trebalo je mnogo vremena, truda, odricanja da se uspješno konča treći ciklus, odnosno doktorski studij. Naravno, to je sada jedna izuzetna prilika da se dugogodišnje stručno iskustvo spoji ili kombinira sa stečenim naučnim znanjima i isto aplicira u praksi. Tulumović je prvi u našoj zemlji odbranio temu vezanu za materijalno krivično pravo, odnosno krivična djela s elementima nasilja u krivičnom zakonodavstvu Bosne i Hercegovine s posebnim osvrtom na nasilje u porodici. Izvršio je temeljitu obradu 11 krivičnih djela s posebnim fokusom na nasilje u porodici. U konačnici današnji broj promovisanih doktoranata svjedoči o opredjeljenju Univerziteta u Tuzli da ide u korak s vremenom i nudi svojim doktorantima pogodno okruženje za istraživanje u toku sa savremenim trendovima u nauci.